U vijestima u pola sedam pogledajte. Izbjegavaju li građani Bara područje oko Luke nakon trovanja olovom u Porto Fadriji? Na testiranje čeka još 100 radnika i sindikata poručuju da je sistem zakazao. Dok u Crnoj Gori više od 120.000 ljudi živi ispod granice siromaštva, prognoze Svjetske banke u narednoj godini predviđaju rast crnogorske ekonomije od 3,5%, ali i veći manjak u budžetu od onog koji je najavila vlada. Sa kojim problemima se svakodnevno suočavaju prevoznici prilikom prolaska granice? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.